Modeli bankarskog sistema. Danas govorimo o nemačkom modelu. Ovaj model tradicionalno naglašava veći značaj banaka u odnosu na američki model. Institucionalnu osnovu spoljnog finansiranja kompanija u nemačkom modelu čine banke. Ulogu finansijskih berzi je tradicionalno bila jako ograničena, mada u novije vreme dolazi do brzog uspona tržišta kapitala. Za nemački model bankarstva je karakterističan koncept univerzalne banke koji predstavlja kombinaciju komercijalne i investicione banke. Univerzalne banke su glavni izvor finansiranja firmi svih veličina. Posebno su značajni odnosi između univerzalne banka i akcionarskih kompanija, jer banke daju ne samo kredite za različitim ročnim spektrom, nego vrši i ulaganje u akcijski kapital nefinansijskih kompanija. Takođe, univerzalne banke vrše finansijske usluge u vezi sa emisijom akcija i obveznica kompanija na tržištu kapitala. Tržište kapitala u Nemačkoj je znatno manje razvijeno nego u Sjedinjenim američkim državama. Pošto su u nemačkom modelu postoji dominacija univerzalnih banaka u odnosu na tržište kapitala, logično je da je i kontrola kompanije preko bankarskih institucija značajnija u odnosu na finansijske berze. Vlasnička preuzimanja kompanija preko tržišta kapitala tradicionalno su retka bila korišćena u nemačkom modelu. Proces vlasničkog i programskog preksturiranja preduzeća u nemačkom modelu imala su duge oblike nego u američkom modelu. Naime, vlasnička preksturiranja i transfer i kontrola paketnih akcija uglavnom se vrše iza zatvorenih vrata od strane univerzalnih banaka i krupnih akcionara. Težište kontrole ekonomske efikasnosti upotrebe resursa u nemačkim kompanijama uglavnom se zasniva na delovanju upravnih i nadzornih odbora u kompaniji kao i u nadzoru univerzalne banke. Bazični nivo upravljačke kontrole u kompanijama je Vorstand, upravni odbor, u koji ulaze glavni menadžeri kompanije i on neposredno upravlja svim procesima u kompaniji. Viši nivo upravljačke kontrole u kompaniji je Aufsichtsrat, nadzorni odbor, koji se obično sastoji jednom kvartalno. Nadzorni odbor donosi najvažnije investicione financijske odluke, sprovodi nadzor nad radom, nad radom upravnog odbora i vrši izbor top menadžmenta kompanije. U sastavu nadzornog odbora mogu da budu i predstavnici univerzalne banke i osiguravajućih zavoda ukoliko ove institucije učestvuju u akcionarskom kapitalu dotične kompanije. U nadzornom odboru velikih nemačkih kompanija sa više od 200.000 zaposlenih znatan broj mesta je rezervisan za predstavnike zaposlenih. Članovi upravnog odbora ne mogu biti članovi nadzornog odbora, tako da je napravljena jasna razlika između onih koji su odgovorni za operativno vođenje kompanije od onih koji su odgovorni za strateške poteze kompanije. Treći upravljački nivo u kompanijama je godišnja skupština akcionara, čije funkcionisanje je pod uticajem stepena koncentracije akcijskog kapitala. U većini kompanija postoji visok stepen diversifikacije akcija sa tim da mali akcionari obično prodaju svoje akcije nekoj banci uz depo uz ovlačenje da predstavnici te banke koriste njihove glasove. Na taj način, univerzalna banka dobije na godišnjim skupštinama znatno veći glasački potencijal nego što bi samo na osnovu akcijskog paketa banke u kompanijama. Bitna karakteristika nemačkog banaka je i koncept glavne banke ili domaće banke, house banking, za konkretnu nefinansijsku kompaniju. To znači da jedna kompanija ima određenu banku koja je akcionar u toj kompaniji i vrši glavni deo finansiranja. Ali glavna banka nema ekskluzivno pravo ni kao akcionar ni kao kreditor, tako da i druge banke mogu da kupe deo akcija te firme kao i da učestvuju u njenom finansiranju. Ovo je značajno zbog toga što se u nemačkom modelu nastoji da se očeva visok stepen konkurencije na bankarskom tržištu kao glavnom segmentu ukupnog finansijskog tržišta. Iako se teži da više banaka učestvuju u akcijskom kapitalu i finansiranju kompanije, ipak se izdvaja jedna banka koja ima ključnu ulogu u tome. Ovo je slično konzorcijumu investicionih banaka u promovisanju emisije nove serije vrijednosnih papira kao papira neke korporacije, pri čemu jedna investiciona banka ima funkciju koordinatora konzorcijuma. Čak i džinovski koncentri imaju glavnu banku. Bitna karakteristika nemačkog modela jeste da univerzalna banka može da ima učešće u akcijskom kapitalu kompanija u realnom sektoru ekonomije. Međutim, zakonski propisi ograničavaju učešće banke u akcijskom kapitalu tih kompanija. Tako banka može da posjeduje akcije u nekoj nefinansijskoj firmi najviše do 15% akcijskog kapitala banke, sa tim da ukupna vrijednost akcija u svim nefinansijskim firmama može da iznosi maksimalno 60% od akcijskog kapitala samog.
Institucionalna mogućnost da banke mogu da drže deo akcijskog kapitala nefinancijskih firmi zasniva se na širem konceptu unakresnog akcionarstva. Nemački model bankarstva bazira na generalnom konceptu koji teži da smanji uticaj volatnih berzanskih oscilacija na funkcionisanje kompanija, kao i da glavnu ulogu u kompanijskoj kontroli ima nadzorni odbor i univerzalne banke. U takvom konceptu se onda uklapa univerzalno bankarstvo i posebno koncept house banke kao glavne banke određene kompanije. Pozitivna strana ovog koncepta je smanjena informisanost, smanjivanje informacione asimetrije između dužnika i kreditora. Ocenjeno je da je univerzalno bankarstvo povećalo performanse nemačkih firmi. Međutim, generalni trendovi u razvoju bankarskog i finansijskog sistema idu u pravcu brzog jačanja finansijskog tržišta, naročito pod dejstvom savremenih informacionih tehnologija i globalizacije. To ne utiče na univerzalno bankarstvo koje je u skladu sa integralnim delovanjem finansijskog tržišta, ali se koncept nemačkog modela postepeno menja i približava američkom konceptu u smislu rastućeg uloga tržišta kapitala.